Meksika. Ovo šta je Kvebek? Kvebek je ovo indijanski grad, znači američki grad. Američki grad i on je severno od Meksika. Znači to su ovo indijanci, ovi Meksikanci. I Francuzi se pojavljuju 1600. godine tamo sa ovim lađama se pojavljuju. To je severno od Meksika. I oni su ovo napali ove Apače. Odatle su ovi Apači i tu je bila tada je počeo ovo rat sa Apačima i sa Francuzima 1600. godine. I tada su oni osnovali taj grad. I onda je bilo primirje i tamo i dalje ima ovih Apača i Francuza.